Sudeći prema novim fotografijama, jedan segment mosta je pao sa nosećih stubova. Brojni ruski Telegram kanali tvrde da je napad na Krimski most specijalna operacija službe bezbednosti Ukrajine i ukrajinske mornarice. Navodno su u napadu korišćeni površinski dronovi. U blizini mosta se stvaraju velike gužve. Ruski kanal Siva zona na Telegramu, koji se povezuje sa grupom Wagner, preneo je da je most napadnut dva puta u razdoblju nakon 3 sata po lokalnom vremenu. Na snimcima koji su objavljeni na društvenim mrežama vidi se saobraćajni kolaps na mostu uz vozače koji dobijaju naređenja da okrenu automobile i vrate se tamo odakle su došli. Podsetimo, dve osobe su poginule danas, a jedno dete je povređeno u napadu na Krimski most, dok je saobraćaj obustavljen zbog oštećenja na kolovozu. Prenela je ruska novinska agencija RIA, pozivajući se na Ministarstvo zdravlja regiona Krasnodar. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.